Pa ja bih tu njegovu jučerašnju prilično spomalo i čak i agresivnu izjavu povezao sa izjavom njegovog odabranika za glavnog državnog odvjetnika, gospodina Turudića, koji je rekao da nama zapravo Japonija ne treba u Hrvatskoj. Dakle, te izjave pokazuju da je ovdje riječ ne o nekakvoj slučajnosti, nego da je riječ o jednom sustavnom pokušaju da se izgnaju iz Hrvatske svi oni koji ne bi mogli ili ne bi bili pod kontrolom vlade direktno. To je zapravo najozbiljniji razlog za zabrinutost koji ide u prilog tezi da vlada i vladajuća stranka žele pokoriti sve institucije vezane za progon korupcije i kriminala i da umjesto da se uhvati ozbiljno Hrvatska u koštac sa lopovštinom, kriminalom, pljačkom koja se otkriva svakodnevno, ide se na one koji to otkrivaju. Možda je, netko je čak i rekao, to je jedan pokušaj malo bildanja suverenizma, pa eto tako, po prvi puta čujemo europejca Plenkovića koji je udario na jednu europsku instituciju i ja mislim da je to također jedna vrlo opasna i loša poruka i možda jedan mali prilog urbanizaciji Hrvatske i udaljavanja od onoga što bi zapravo trebali biti elementarni standardi upravljanja ovom zemljom.